Nogometaš Visočke Bosne koji se od ove sezone takmiče u drugoj ligi Centar Federacije Bosne i Hercegovine u dva odigrana kola uknjižili su maksimalan broj bodova i uvjerljivo savladali protivnike. Minulog vikenda sa 4:0 slavili su u Iljašu. Minulog vikenda odigrano je drugo kolo druge lige Centar Federacije Bosne i Hercegovine, a Visočka Bosna je gostovala u Iljašu. U komšijskom derbiju Visočani su slavili. Konačnih 4:0 pokazatelj je da je Visočka Bosna vjerovatno jedna od najkvalitetnijih drugoligaških ekipa u ovom trenutku. U subotu i nedjelju odigrani su susreti u Brezi Rudar Bosna i Sarajeva 1:0, Iljaš Bosna Visoko 0:4, Radnik u Hadžićima i Tošk iz Tešnja igrali su 2:2. U Hadžićima također Biser je ugostio Usoru i savladao sa 3:1. Na Butmiru Vratnik je igrao sa Azotom 2:1. U Semizovcu Ozren je ugostio Mladost iz Kakanjskog Doboja i slavio sa 3:0. U Jelahu Borac je savladao Stupčanicu iz Olova sa 4:0. Te u Župči Mladost je s Natronom odigrala 2:1. Nakon dva odigrana kola, na čelu drugoligaške ljestvice Centar su Bosna Visoko i Rudar iz Breze sa maksimalnih 6 osvojenih bodova. Borac, Ozren, Tošk i Vratnik imaju po 4 osvojena boda. Slijede sa po 3 Biser, Azot, Mladost i Usora. Po 1 osvojen bod imaju Radnik, Natron, Mladost i Stupčanica, a bez bodova su još uvijek Bosna i Sarajeva i Iljaš. U trećem kolu u Visokom će se sastati prošlosezonski prvoligaši Federalne lige Bosna i Radnik iz Hadžića. U ostalim susretima sastaju se Natron Rudar, Stupčanica Mladost iz Župče, Mladost iz Kakanskog Doboja ugostit će Borac, Azot Ozrena, Usora će igrati sa Vratnikom, u Tešnju Tošk dočekuje Bisera, te na Koševu Sarajevska Bosna će ugostiti komšije iz Iljaša.